Dvodnevna druga po redu manifestacija Dani Ljubića održat će se 27. i 28. jula na spomen kompleksu Tanas Korajić na Ljubiću. U okviru kulturno-umetničkog programa koji će početi u večernjim satima u subotu 27. jula nastupit će kulturno-umetnička društva Prva Frula Prislonice, Guslari, Zdravičari, učenici muzičke škole, crkveni hor, etnopevačica Dušica Tomašević, violinista Ranko Đurić, A glumačka grupa Ivana Vučkovića izvešće scenski prikaz Karađorđe koje kuda pod drami Vožd Ivana Studena. Organizatori pozivaju posetioce da dođu i uživaju u bogatom muzičko scenskom programu. Cilj manifestacije je promovisanje ljubića kao dela grada Čačka. baš sa tom namenom su i napravili, da kažem dvodnevnu manifestaciju da malo podignemo na viši nivo u odnosu na tu pasuljadu koja je bila ranije, jer ipak je Ljubić sad deo grada Čačka, nekada je bilo, da kažem, izdvojena celina kao Ljubić selo. Drugi dan manifestacije bit će u znaku desete pasuljade, gastronomsko-kulturno-turističke manifestacije takmičenja u kuvanju pasulja u Kotliću, ali i brojnim sadržajima koji neguju tradiciju poput narodnog višeboja gde će posetioci moći aktivno da učestvuju prijavljivanje takmičara u toku i pozivam ih da se prijave, znači mogu se prijaviti na telefone navedene na javnim medijima i na plakatima. Ono što je zanimljivo je da će biti i dosta sadržaja što se tiče same pasojalja, što se bude krčka u pasovim krtićima, imat ćemo sadržaje za publiku i učesnike, to je narodni višeboj, od ove godine takmičenje u pikadu, za najmlađe na klinice takmičenje u brzom jedanju šampita, imat ćemo degustaciju jela od pasulja, imat ćemo kulturnički program, sve, sve te sate, Nakon proglašenja pobednika u kuvanju pasulja sledi koncert iznenađenja. Organizatori i pokrovitelji manifestacije su Grad Čačak, Mesna zajednica Ljubić i Turistička organizacija Čačka.